Čovek koga je međunarodna zajednica nazvala najopasnijim čovekom u Evropi, osuđeni ratni zločinac, kome je izrečena najteža kazna, doživotni zatvor, upravo je preminuo. Ali, da li njegovom smrću zaista sve prestaje ili se tek otvara novo poglavlje u koje će se sudbine hiljade porodica, političke tenzije na Balkanu i pitanje pravde ponovo preispitivati? Danas je stigla vest koja će odjeknuti širom regiona, Evrope i sveta. Ratko Mladić, bivši komandant Vojske Republike Srpske, više nije živ. Potvrda je stigla iz njegove porodice. Za Euronews Srbija je rekla ono što se mesecima naslućivalo. Ali pre nego što krenemo dalje, postavit ću vam jedno pitanje. Šta vi mislite? Da li smrću osuđenog zločinca prestaje njegova odgovornost? Ili pravda mora da živi i dalje? Ostavite svoj odgovor u komentaru. Lajkujte ovaj video ako želite da čujete sve detalje i podelite ga sa nekim ko prati ovu temu, jer ono što sledi je priča koja traje decenijama, a čiji se posljednji čin upravo odigrao. Mesecima unazad iz Haga su stizale uznemirujuće vesti o zdravstvenom stanju Ratka Mladića. Njegovi advokati su još u maju 2026. godine podneli hitan zahtev za puštanje na slobodu iz humanitarnih razloga. Tada je objavljeno da je Mladić, koji u međuvremenu napuni 84 godine, doživeo ozbiljan zdravstveni incident. Sumnjalo se na moždani udar. Tokom video poziva sa svojim sinom Darkom, Mladić je iznenada izgubio sposobnost govora. Imao je poteškoće sa gutanjem. Hitno je hospitalizovan, a lekari koji su ga pregledali procenili su da je njegovo stanje ozbiljno opasno po život i da je rizik od neposredne smrti visok. Advokati su tada tvrdili da je Mladić u stanju naprednog, nepovratnog medicinskog propadanja i da se približava kraju svog života. Međutim, sudija Graciela Gatti Santana, predsjednica Međunarodnog mehanizma za krivične sudove u Hagu, odbila je zahtev za puštanje. U svojoj odluci sudija Santana je priznala da je Mladićevo stanje veoma ozbiljno, pogoršava se i bliži smrt. Ali ipak je naglasila da je u pritvorskoj jedinici dobija najkvalitetniju moguću negu. Ne postoji dodatni tretman dostupan bilo gdje drugdje koji nije dostupan u Holandiji, stajalo u njenoj odluci. Tako je Ratko Mladić ostao iza rešetaka do samog kraja. Njegov sin Darko u više navrata govori o očevom lošem zdravstvenom stanju. Iako u jednom trenutku došlo do blage stabilizacije, Mladić je i dalje bio veoma slab i u velikom riziku da umre, a sada se to i dogodilo. Ratko Mladić je rođen 12. marta 1942. godine u selu Božinovci, u istočnoj Bosni i Hercegovini. Njegov otac Nedeljko Mladić bio je pripadnik jugoslovenskih partizana i poginuo je 1945. godine, kada je Ratko imao samo 3 godine. Mladić je odrastao u siromaštvu, ali je uspeo da završi Vojnu akademiju u Beogradu. Karijeru je gradio u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, a posebno se istakao tokom raspada Jugoslavija. Kada je 1992. godine izbio rat u Bosni i Hercegovini, Mladić je postavljen za komandanta glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Na toj poziciji je ostao sve do 1996. godine, kada ga je smenila tadašnja predsjednica Republike Srpske, Biljana Plavšić. Plavšić je to učinila pod pritiskom Haškog tribunala i međunarodne zajednice, ali do tada je Mladić već bio optužen za ratne zločine. Godine 1994. dodeljen mu je čin generala pukovnika. Međunarodni krivični sud za ratne zločine u bivšoj Jugoslaviji optužio Ratka Mladića još 1995. godine. U optužnici se navodilo da je počinio genocid, zločine protiv čovečnosti i kršenje zakona i običaja ratovanja.
Nakon dugogodišnjeg suđenja koje je počelo 2012. godine, pretresno je veće 22. novembra 2017. godine izreklo presudu. Mladić je proglašen krivim od 10 od 11 tački optužbi. Prvo, genocid u Srebrenici iz jula 1995. godine. U toj optužnici navodi se da je ubijeno 7.000 muškaraca, bosanskih muslimana. To je bio prvi genocid na tlu Evrope nakon poraza nacističke Nemačke, kako je to opisala glavna tužiteljka Haškog tribunala. Drugo, napadi na civile u Sarajevu tokom opsade koja je trajala od 1992. do 1995. godine. Mladić je optužen za teror, ubistva i nečovečno postupanje tokom opsade glavnog grada Bosne i Hercegovine. Treće, progon Bošnjaka i Hrvata širom Bosne i Hercegovine. Mladić je optužen za proterivanje stanovništva, nečovečno postupanje i ubistva. Četvrto, uzimanje pripadnika UN za taoce. Presuda je potvrđena i po žalbi, tako da je Mladić osuđen na doživotnu kaznu zatvora. Nakon što je 1995. godine optužen, Ratko Mladić je ostao na slobodi još neko vreme. Iako je službeno bio begunac od 1996. godine, agencije su pisale da je viđan u javnosti u Srbiji sve do pada režima Slobodana Miloševića. Tek nakon 2000. godine Mladić je bio prinuđen da u potpunosti nestane iz javnosti. Godinama su spekulacije o njegovom skrovištu bile brojne. Pisalo se da se krije po vojnim objektima i kasarnama, da je viđen u Beogradu i na drugim lokacijama. Čak je u februaru 2006. godine odjeknula vest da je pronađen i uhapšen, ali je to ubrzo demantovano iz vlade Srbije. Potraga je trajala punih 16 godina. Tokom tog perioda neispunjavanje međunarodnih obaveza kvarilo je diplomske odnose Srbije, a pritisak na Beograd da uhapsi Mladića bio je sve veći. Konačno, 25. maja 2011. godine, Mladić je uhapšen u selu Lazarevo kod Zrenjanina. Pronađen je u kući od jednog od svojih rođaka. Prema izveštajima, Mladić se tamo skrivao godinama, a hapšenje je izvedeno u tajnoj akciji srpskih bezbednosnih snaga. 5 dana kasnije, 30. maja 2011. godine, izručen je Haškom tribunalu. Tokom tih 5 dana u pritvoru Srpskog tužilaštva za ratne zločine desile su se i neke zanimljive stvari. Na ulicama Beograda održan je protest protiv izručenja. Mladić je obišao grob svoje ćerke Ane koja je izvršila samoubistvo, a njega su obišli lekari koje je tražio. Jedan od najmračnijih momenata u životu Ratka Mladića, pored ratnih zločina, svakako je smrt njegove ćerke Ane. Ana Mladić se ubila 24. marta 1994. godine u Beogradu. Imala je samo 23 godine. Bila je očeva ljubimica, privlačna mlada devojka i među najboljim studentima svoje generacije na medicinskom fakultetu. Prema zvaničnoj verziji, Ana Mladić izvršila je samoubistvo očevim pištoljem u porodičnoj kući, u kojoj su u to vreme bili njen brat Darko i majka Bosiljka. U javnosti se dugo spekulisalo o motivima zbog kojih se apsolventica medicine odlučila na ovaj čin. Pisalo se kako Ana Mladić bila pod strašnim pritiskom zbog tvrdnji da je otac, za kojeg je bila jako vezana, monstruosni ubica. Ana je odlazila sa njim na front, gledala ga je sa svojim vojnicima, bila je jako ponosna na njega. Međutim, nagađalo se da i sam razlog ubistva bila smrt njenog dečka. Postojale su i teorije da Ana Mladić nije izvršila samoubistvo. U svojim memoarima Mladić je trebao da iznese neke dokaze koji potkrepljuju tezu da njegova ćerka Ana nije izvršila samoubistvo. Sin Darko je također govorio o očevom ubeđenju da Ana nije počinila samoubistvo. Mladić je sa suprugom Bosom imao i sina Darka. Darko je često posjećivao oca u Hagu i govorio o njegovom zdravstvenom stanju.
Vijest o smrti Ratka Mladića izazvala je burne reakcije širom regiona. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine, Zukan Helez, izjavio je da smrću ne dolazi oprost, već ostaje samo sramota, presuda i krvavi trag zločina. Srebrenička majka Kada Hotić izjavila je da je bitno da je Mladić ostao u zatvoru do kraja života. Njen sin je jedan od 80.000 muškaraca ubijenih u Srebrenici. Organizacije žrtava i preživelih snažno su se protivile puštanju Mladića iz zatvora, smatrajući da je to pravna taktika, a ne humanitarni zahtev. Upozoravali su sud da su Mladićevi advokati godinama pokušavali da ga izbave. Novinari sa zapada su Mladiću pripisivali rečenice: granice se uvek crtaju krvlju, temelji svake države počivaju na grobovima. Te reči najbolje opisuju njegovu filozofiju. Smrću Ratka Mladića zatvara se jedno poglavlje, ali se otvaraju mnoga pitanja. Prvo, pitanje odgovornosti. Da li je Mladić zaista sve rekao tokom suđenja ili je poneo neke tajne sa sobom u grob? Drugo, pitanje pomirenja. Hoće li smrt jednog od glavnih aktera ratova na Balkanu doprineti pomirenju ili će produbiti podele? Treće, pitanje pravde. Da li je doživotna kazna zatvora bila dovoljna kazna za zločine koji su počinjeni? Četvrto, pitanje istorije. Kako će istorija pamtiti Ratka Mladića, kao ratnog heroja ili kao ratnog zločinca? Ratko Mladić je preminuo kao osuđeni ratni zločinac, ali njegovo delo živi i dalje. U Srebrenici, u Sarajevu, u svakom mestu gdje su počinjeni zločini. I dok se prašina slegne, jedno je sigurno. Priča o Ratku Mladiću još uvijek nije završena.